Pozdrav Fulbonski fanovi, dobrodošli u novi video na kanalu, u novu epizodu Kick-Offa. Prva vest u ovoj epizodi Kick-Offa je da će fudbaler Sergio Aguero biti novi član Barcelone. To je potvrđeno i izlazi Manchester City kao najbolji fudbaler u istoriji kluba. Ugovor mu je do juna 2023. godine, a otkupna klauzura mu je 100 miliona evra. Eric Garcia, fudbaler Manchester City-a, također isto kao Sergio Aguero ide u isti klub, tako da Barcelona ima jako veliko pojačanje u sljedećoj sezoni. Memphis Depay iz Olympique Lyona dolazi u Barcelonu. Evo ljudi, fudbalski fanovi, rekao sam vam da je ovo mnogo veliko pojačanje za Barcelonu, ima i tu još nekih fudbalera, a te fudbalere ćemo spomenuti u sljedećim vestima. Jorginho Wijnaldum, fudbaler Liverpoola, isto dolazi u Barcelonu, ogromno pojačanje, možda čak i najbolja godina za Barcelonu kad su u pitanju transferi, tako da još jedan fudbaler dolazi u Barcelonu. Zinedine Zidane iz Francuske, trener Real Madrida, nije toliko bio zadovoljan u Real Madridu, tako da je potvrđeno izašao iz Real Madrida. Tako da, fudbalski fanovi, to bi bilo to od ovog klipa. Ako vam se svidio, ostavite like i subscribe i...